لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمنا بالله وصدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام فالي موشي قد الله وجلشانه господар وصفيتوه Neka salavat selam našeg Resula Allaha poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu plemenite ashabe. Večeras smo se opet sastali Allahovom milošću i Allahovom uputom, jednim isto tako lijepim povodom. Prije svega, tema će biti znači umra, prije svega ono zbog čega smo došli ovdje na sveta mjesta. Veći dio grupe putuje sutra. O tehničkim detaljima, pitanjima što se tiče tehničke prirode ćete moći poslije predavanje. Da ne bi šejh osiguravali. Inače, ovdje među nama je šejh magistar Miralem Fendija Mesini, naš dugogodišnji saradnik organizaciji Hadži Umre El Kinam Internacional, koji je danas bio sa grupom koji je bio na obilasku ili zijaretu sveti mjesta, a to mogu je da se opiristi sa jednim lijepim, velikim znanjem, sa puno informacija. Oni koji nisu bili, žao mi je, propustili stvarno puno, iako je snimljeno, i pokužno je bilo drugačije. Ja neću puno duljiti, osim što, kažem, možete postavljati kasnije šejhu pitanja, ali polako, bez, znači, imate neki 15 minuta poslije predavanja da možete postavljati pitanja, da bi to išlo u nedogled, tako? A kažem, tehnička pitanja kasnije će vam se obratiti, između ostalog i predsjednica Nacionalnog centra, Mahdi Makić. Izvolite. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Draga moja braćo, sestre, mi smo se večeras ovdje okupili nešto da više saznamo oko umre. I nešto malo oko Medine i Mekke, što u prošlosti, što u sadašnjosti, što inšala u budućnosti. Možda je lijepo da se krene sa budućnošću. Naime, vi ste ovdje sad u Medini i znate kako je, šta je, to je sadašnjost. Prošlost je sve ono što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme nas podučio od blagodati i od fadileta onoga koji će posjetiti Kabu i hodočastiti je. Šta to njemu pripada? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme puno hadisa nagovještavao šta očekuje čovjeka koji to uradi. Među prvim stvarima koji je suprotno onome što većina od ljudi inače kod nas misli. Neko kada dolazi na umru, ona svodi neke ekonomske račune i isto kod ide na more, recimo. Potroši toliko za put, toliko za hotel, toliko za jelo, to. Ovdje, draga moja braćo, ne postoji to. Zbog čega? Zbog toga što je Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji je darodovan, koji inače obilato nagrađuje. I zbog toga Muhammed sallallahu alejhi ve selleme nas je podučio pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme
u jednom njegovih hadisa, tabiu bejnel hađi wal umrah. Kaže, obavljajte često hađ i umru. Neki kažu, ili spajajte hađ sa umrom i umru sa hađom. Fe innehuma jenfijani ez dunube wal fakar. Jer doista hađ i umra u dvojini brišu grijehe i siromaštvo. Isto kao ona mješina koja s kojom se čisti, kaže poslanik, el hadid od zeheb ol fidda. Kad čovjek hoće očistiti gvožđe, on ga stavlja na velikoj temperaturi. Tako da ono mineševaj, majkunu fi mineševaj, ono što nije od gvožđa, ono će ostati sa strane. A ono što je gvožđe i zlato, on se otopit i napravi se čisto, 100% zlato. I zbog toga neki od učenjaka su rekli da je opraštanje grijeha vezano za onoga koji hodočasti Kjabu nije samo za male grijehe. Zbog toga što kada se gvožđe čisti, ono su u potpunosti čisti. A neki su od učenjaka naveli, recimo, poznato je da je Ibn Abbas smatrao da je do najrđavijih dijela da čovjek ubije čovjeka bespravno. I došao jedan čovjek kod njega i kaže, bio sam volio jednu ženu, pa sam je upitao za brak, a ona je odbila s nekim razlozima. Pa nije prošlo puno vremena, pa se udala za drugog. Nisam to mogao podnijeti i ubio sam je. Kaže, ima li za mene išta što mogu učiniti da mi se oprosti? Kaže mu Ibn Abbas, tako mi Allaha, ne znam da nijedno djelo može da eventualno ti nešto uradi, osim jel ti majka živa. Kaže, živa mi majka. Idi, kaže, i čini dobro tvojoj majci. I kaže Ahmed ibn Hanbel, birrul walidein yukeffiru al-kebair. Dobročinstvo roditeljima briše i velike grije. Tako su neki od učenjaka kazali da je jedno od stvari također i hadž i umra. Druga stvar, da je umra do umre, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas izvijestio, kefaretu lima bejnehuma, iskup za grijehe koje čovjek uradi između. Ovo je također od osnovnom hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem kod Buharije. I ovdje je zanimljivo, subhanallah, jedan mali detalj, recimo hadis ovog, u senedu ovog hadisa. Naime, za razliku od svih ostalih pripadnika bilo koje vjere, ne mogu vam doći sa ni jednim jedinim povezanim senedom od njih, da li do Biblije, da li do Talmuda, da li do Psalma, da li do poslanicama, onaj knjiga o poslanicima. Znači, niti jedan jedini zarez ne mogu prenijeti. Međutim, svakako, umet Islama se istaknuo od toga što se sve prenosi kod njega sa senedima. I poznate da je Buharija, inače, Malikove hadise, koga nije direktno vidio, uzimao preko nekoliko ljudi. Jahja el-Lejfi, recimo. Abdullah ibn Jusuf. Pa je ovaj hadis premio Buhari od Abdullah ibn Jusufa, a on od Malika. A Malik od Sumeija, tako zvanog. A on od Ebu Saliha, koji se zvao Dekwan, a on od Ebu Hureyra, radijallahu anhu, on od poslanika, sallam, da rekao, umra do umre, briše ono što između njih. Pa je ovdje zanimljiv detalj, subhanallah. Čovjek koji Ebu Hurere prenosi ovaj hadis, Ebu Salih Ezekwan, njegov dugogodišnji prijatelj, inače sve skoro njegove hadise od Ebu Hurere prenosi njegov sin Suhail sin Ebu Salih. I većinom kad nalazite kod Buhari i kod muslima, Suhail ibn Ebu Salih an Ebihi an Ebu Hurere. Suhail sin Ebu Salih, ovog od svoga baba Ebu Salih, a on od Ebu Hurere. Međutim, ovaj hadis beleži Sumej, drugi čovjek, od njegovog baba, Ebu Salih an Ebu Hurere. I zbog toga kažu učenjaci da ovaj hadis kod Buhari je minel mufradat, od jedinstvenih hadisa. Pa je ovdje također jedna bitna stvar, a to jeste koliko su oni bili povjerljivi, da je Suhejl ovaj hadis prenio od Sumeja od svoga babe. Iako je mogu reći komotno, od svoga babe, od Ebu Hurere. Međutim, koliko su bili precizni, kaže, ja nisam ovaj hadis čuo od moga babe, ali jesam čuo od Sumeja. I ja prenosim od Sumeja od Ebu Saliha.
Pa se tako prenosi, recimo, drugog učenjaka, recimo, Muhammed ibn Isak ibn Sara Matlebi, da je prenosio od svoga šejha. Čovjeka s kojim se družio, bio, slušao njegove hadise, bio njegove dersove, pa je od njegovog emaneta neki put prenio tog šejha posredstvom jednog čovjeka. Pa posredstvom dva čovjeka, pa posredstvom tri čovjeka. Koji je to veliki emanet? Recimo, Sa'id ibn recimo Zuhri, jedan od najpoznatijih učenjaka od mlađih tabina, većinom svojih hadisa prenosi od Sa'ida ibn Musa'iba. A on od Ebu Hurejre, od mnogobrojnih ashaba. Iako je Zuhri video devetoro ashaba, međutim, u jednom hadisu, a bio je sa Sa'id ibn Musa'ibom kući svakat, čak šta više njegova žena bi ga nazivala, hajde sino, uđi. 12 godina ga je, kad god bi bio i kući i na putu, non stop bio sa njim. Pa jedan put je prenio hadis posredstvom Ibnu Kamije, koji je nije vjerodostojan čovjek. Pa od Ebu, od Sa'ida ibn Musa'iba, koji je to veliki eman. Jedna od trećih stvari jeste da koje poslanik sa selem ukazao, jeste da je umra ili hač džihad na Allahovom putu. Posebno za žene. Pa je ona Ajša kad je upitala poslanika sa oseleme, kaže, poslaniče, toliko je hadisa i ajeta, kaže, izgovorio, kaže, došlo da Allah subhanahu wa ta'ala o vrednosti toga djela, imao udio tu nama ženama za to. Kaže, ale kune bi džihadin la hitare ti. Držite se vi vašeg džihada u kojem nema bitke. Šta je to? El hađ wal umra. A čak što više je došlo nekim drugim hadisima, kao što recimo od Ibn Umar radijallahu anhu, kaže, kada spremite jahalice i uspremite se ka Meki i obavljate umru, fehu ehadul džihadin. To je jedna vrsta od dvije vrste džihada. Od dvije vrste džihada. I šta ima recimo u Bosni naši šehidi koji su preselili? Ljudi su bili spremni dati šta? Svoje bogatstvo. Svoje bogatstvo. Svoj život. Za otadžbinu. I rad, djelo. I zbog toga, a čovjek kada dolazi na umru, šta radi? Radi. Praktično pokazuje islam. Druga stvar, udjeljuje. Samo je ostalo to što nije bukvalno pokazao nama da je spreman dat i život za islam. I s te strane, on sliči džihadu. Vratimo se malo da ne bude tako suhoparno sa budućnošću. Naime, mi pričamo o tome šta je bilo, šta je poslanik rekao. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala nije ostavio da Medina ili Meka propadnu i u budućnosti. Pa se spominje ono kao što svi znate, kao što je došlo poslanika sa Allahu sallam, jenzilu Isa ibn Marijeme, šerkije Dimešk, kaže, ajde mu naratili bejda, šerkije Dimešk, muslima stoji, kaže, Isa a.s. će sići na ovom dunjaluku, ponovo, Isa a.s. I zbog toga Kur'anu kaže, o ma kateluhu, o ma salebuhu, nisu ga ubili, niti razapijeli, o lakin šubijena, nego im se samo pričinilo. Kaže, bar rafa'ahu Allahu ilayh, Allah ga je k sebi uzdigao. I svi iščekuju dolazak Mesiha. Nekima će to biti, on je došao za vrijeme Jevreja, kao njihov Mesih. Nisu ga prihvatili, nisu povjerovali u njega. Iako su znali. Pa je onaj Mesih od Dejjal će doći njima, pa će oni povjerovati. Mesih ili Isa očekuju i hrišćani da uspostavi džennet, po znacima, na ovom dunjaluku. A za nas tu nema mjesta. I često puta mi se stidimo reći neki put, Jevreji hrišćani, Allah subhanahu wa ta'ala za njih kaže u Kur'anu, لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ تَعَالَى ثَلَاثٌ. Kufr su učinili oni koji su rekli da je Allah jedan od trojice. I često puta kad nekog od efendije upitaju, oni upitaju i kažu, pa šta vi kažete za nas hrišćani? Ti mu kaže, a šta vi kažete za nas muslimani? Oni kažu da smo mi agnostici, nevjernici, i koji neće biti tu kada Isa dođe, istrebljeni. I zbog toga Isa a.s. kada bude došao u Damasku, zbog čega u Damasku, što ne u Medinu? Zbog toga što je došlo u hadisu kod Ebu Davuda, da je poslanik s.a.s. rekao,
Umranu Bejtul Maktis, hrabu Jesrib. Izgradnja Bejtul Maktisa znači propast Jesriba, Medine. O hrabu Jesrib, a kaže, a propast Jesriba znači huruđul melhame, pojava velike bitke. O huruđul melhame, huruđu fethu Konstantinije. A pojava velike bitke nagoveštava osvajanje Konstantinopolja. A osvajanje Konstantinopolja nagoveštava dolazak Deđala. Isa a.s. će doći, a Medina tad neće biti nije urušena, ali harab, propast Medine ne znači da će ona biti srušena. To znači da će vjersko, prije svega liderstvo, preći u Šam, u Damasku. I zbog toga kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, međme'u fustatir muslimin, stjecište svih muslimanskih zastava na danu odlučujuće bitke, koje neko nazivaju onaj nakon Armagedona što dolazi, će biti, kaže, u Guti, biđani bi Medine tim yuqalu laha Dimešk, pored grada koji se naziva Dimešk, min hajri muduni Šam, od najvećih, najblagodatnijih gradova Šama. I Isa a.s. spominje se, kao što to stoji kod muslima, ovo je bitno. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže lejehillenne ibn Marijeme bil hađi evol umrati evol euthennihima min feđer ruhama. 100%, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, zaista, doista. E Isa a.s. će doneti ihlal, ono što ćete vi sutra neki od vas uraditi, kod Dhul Hulejfe, reći će lebejka Allahumme umratan. Kaže, doneće ihlal za umru ili za hađ ili za oboje. Iz mjesta Feđur Rauha. Feđur Rauha. Feđur Rauha. Feđ na arapski znači ono ko što je onaj klisura. Klisura pa je ona kad klisura pređe u dolinu. Dolina Rauha. Koja se nalazi nekih 40 km jugozapadno od Medine. Na tom mjestu su vezane nekoliko stvari. Jedna od tih stvari jeste, od Ibn Abasa se pronosi kao njegove riječi, kao poslanikove riječi, da je 70 poslanika pilo vode iz tog bunara, koji do dan danas stoji. Poslanik sa selem je uzimao to mjesto kao muarres, mjesto na kom se odmara, kada god bi krenuo ka Meki, uvijek je išao tim putem. Pa se kod Buharije od Ibn Omara spominju da se tu nalaze dva njegova mešćida. Recimo, mešćid Beniselim ili Kibletin. Za njega nema neki vjerodostojni hadisa, tačno šta, kako. Ali ovdje dva vjerodostojna hadisa kod Buharije za dvije džamije na tom mjestu. Također, kaže se da je Musa, alejhiselam, sa 70.000 jevreja, kada je odočastio šta? Kjabu. Prošao pored Feđura Ha. Kako Kjabu? Kod Taberanija stoji predaja od Ibn Abasa, koji su neki rekli da je vjerodostojna. Od njegove riječi, neki su isto rekli da je to od poslanika sa selemem, kaže Mesđidu Hajf, džamija Hajf koja je na Mini, ako Bog da vidjet ćete. Salla fiha seb'une nebijen, u njoj je klanjalo 70 poslanika. Ke enni anzuru ila Musa, alejhi aba'etan, kao da sada gleda Musa sa dvije odore pod ihramima kako hodočasti Kjabu. Pa je poznato u historijskim knjigama da kad se vraćao, da je Harun preselio u Medini i ukopan je u današnjem mjestu koje se naziva Hoš, po, kako da kažem to, po dvorište Harunovo. Po, znači, ovo svećujem istorijske predaje, što bi rekli tajvanskih seneda, ali su predaje. Ali su predaje. Musa, ali sam, i čak šta više, Ibrahima, ako čitate Subhanallah Teura, psalme, Zebur, to jest, i čitate danas, i Sufana da kaže, pa Ibrahim ne radio hodočašćenje u dolini Beka. In Valley of the Beka. Pa čitate na engleskom, dolina Beka. Kaže Allah u Kur'anu, bi bekete mubareka. U Beki koja je mubareka. Kaže Ibn Abbas, Beka hijel Ka'be wa ma hauleha. Kaže, Beka je ime za Ka'bu i ono ko Ka'be. O Mekka ma Haridžeha. A Mekka je ono što je iznad nje. A Mekka je dobila naziv Mekke, znači dojiti i sisati. I zbog toga voda je inače u Mekki se ne zadržava. Zemlja je prosto
usisaj nema je. Međutim, subhanallah, ma zemzem, bir zemzem, koji od vremena kada ga je onaj melek Allahovim emrom otvorio hađeri do dan danas teče. Do dan danas. I subhanallah, i to nalazi u Tevratu. Kada je stavio hađeru, došao i oni kažu, došao je anđel i rekao je šta ti čuje vrisak svog djeteta i eto, eto ti vode. A kaže Ibn Abbas, hajru ma'ina ravođil ard. Ta'amu tu'min, wa šifa'u suqmin. Kaže Ibn Abbas, jedna od odlika isto posjete vaše, ako Bog da Mekke, jeste to što ćete vidjeti, sad se inače gradi oko zemzema. Bunar zemzem je skoro na samom tafu. U dijelu koji je multezem, znači od crnog kamena onaj dio tamo. Kaže Ibn Abbas da je poslanik sam rekao najbolja voda na kugli zemaljskoj je voda zemzem. Allahovim emrom iskopana za poslanika Ismaila alejhiselam. I kaže se ta'amu tu'm, hrana za onoga koji nju nanijeti da mu bude hrana. O šifa u suknu. I da je lijek za bolesnika. Lijek za bolesnika. Isto u Medinu, subhanallah, kaže poslanik sa osadame, turbetu ardina, kaže prašina naše zemlje. Kažu da je ovaj hadis poslanik izrekao onda kada je bio na Wadi el-Ebtah, srednju medinsku dolinu koja zove Ebtah, ili Buthan. I kaže prašina naše zemlje sa poslanikom Mubarek pljuvačkom, ako Allah dade liječi bolesnika. Spominje se nekim slabijim hadisima da je to tura'u min tura'il dženne. Da je džennetska zemlja. Vi hodate u Medinu ovdje raudatu min rijadil dženne. U bašću od džennetske bašće. Također za Uhud je došlo u hadisu u kojem Enes ibn Malik kaže nijedan nam govor poslanika sa selem nije bio draži. Od onda kada je došao čovjek od poslanika sa selem i upitao ga je, o poslanišće, čovjek voli neki narod, ali kaže, ne radi ko njih. Kaže, el mar'u na menhab. A drugoj predaj stoji da je došao čovjek, kaže, kad će sudni dan, poslaniće? Kaže, mada a'adatte leha, šta si ti pripremio za taj sudni dan? Kaže, tako mi Allaha, niti puno namaza, niti puno sadake, ali volim Allaha ovog poslanika. Kaže, čovjek će na sudnjem danu biti sa onim koga voli. I kaže Enes ibn Malik, kaže ja nemam puno namaza, nemam puno sadake, ali volim poslanika Ebu Bekra, Umara i Uthmana, pa se nadam od Allaha subhanahu wa ta'ala da će me zbog moje ljubavi prema njih proživjeti sa njima. I poslanik kaže, la te subu ashabi, nemojte loše govoriti o mojim ashabima. Felau anna ahadakum anfaqa misle Uhudin zeheba, da neko od vas udjeli zlata koliko je planina Uhud. Mi kažemo brdu Uhud. Planina, vidjeli ste, planina. Da ima zlata koliko je Uhud, da je cijel od zlata i da ga udjeliš na Allahovom putu, kaže ma belega mudde ahadihim mona nasife. Neće mu to biti vrednije nego onda kada su ashabi u tom vremenu udjeljivali koliko jedan pregršt, pa nije pregršt, jedna šaka hurmi na Allahovom putu. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže i bojite se, to jest čuvajte se vatre, pa makar sa pola hurme. Sa pola hurme. I zbog toga čovjeka nešto udjeljuje, bolje je da to bude manje, ali stalno, nego nešto odjedan put, pa posle nikad. Znači, Isa alejhiselam će hodočastiti Kabu, kao što je Musa alejhiselam hodočastio Kabu, kao što stoji u Islamu i čak u Tevratu tako to stoji. I Allah vas je odlikovao da upravo vi budete ti ljudi. Kaže, dakle, Allah subhanahu wa ta'ala kaže poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kaže, el huđađu vol umaru wafdullah. Hadžije i umraši su Allahova delegacija. De'ahum fe eđabu. Koji je pozvao, pa su mu se odazvali. Koji su ga zamolili za oprost, pa im je oprostio. Tako se spominje za Isa, ali zbog toga subhana, dolazak Isa. Kaže Allah u Kur'anu,
kaže وإذ أخذنا ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. I kada je Allah uzeo mithaq, ugovor od svih poslanika da vam neće doći poslanik koji će posvjedočiti to što imate od kitaba i od hikmeta vaših govora, a da u njega ne povjerujete i da ga ne potpomognete. Kale ehatum ala zalikum isri, pa sam ja, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, njih poslanicima, kaže, to je bilo onda kada je izvadio sve duše iz Adema, pa je posebno uzeo zavjet od poslanika. Kaže, zar ja od vas nisam uzeo isri? Kaže, hoće li se povinovati tog moga mithaka i isra? A isr, kažu na arapskom, znači isto mithak. Ugovor, ali tvrd ugovor. Kalu akrarna, rekli su, to smo uradili. Kažu učenjaci da to znači da je od svakog ponaosob uzeto da svoj narod podučava Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. A posebno se odnosi na Isa alejhi selam. Onda kada dođe len yesahu ila ittibai. Onda kada Umar ibn Khattab radijallahu anhu došao kod poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem sa spisima iz Teurata, pa je poslanik se rasrdio. Poznala mu se onaj briga na licu i lutina. Pa ga je Umar ibn Khattab rekao, šta je poslaniče? Kaže, zar vi čitate, kaže to? Kaže, tako mi Allah da je Musa, ali se ram ovdje sa vama, ne bi mu ništa drugo bilo dozvoljeno osim da me slijedi. I zbog toga, kada dođe Isa, ali se ram, kaže poslanik, la ne bije badi, nakon mene nema više vjerovjesnika, nema objave. Ali Isa alejhiselam će doći u ulozi poslanikovih drugova. U ulozi onoga koji praktikuje šerijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I taj čovjek, za njega kaže Abdullah ibn Selam, najodabraniji od jevreja u Medini, koji prihvatio islam i koji Allah subhanahu wa ta'ala na tri mjesta u Kur'anu uzima za svjedoka. Uzima Allah subhanahu wa ta'ala čovjeka svjedoka. Kaže Abdullah ibn Selam, kaže Isa a.s. onda kada siđe, bit će ukopan u Medini u sobi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ovo stoji kod Tirmidije u njegovom sunenu ili džamio. Puno je stvari koje onaj čovjek može reći vezano za ovu temu. Jedna od stvari koje čovjeka prati inače tokom hadža i umre svakako da je zamor, napor, umor. Sigurno. Međutim, i to kod Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što je došlo od poslanika sa osrem u hadisu kod Buharije muslima, a onda kada je poslanik Aiši govorio i rekao Aiša je došla kod njega, poslaniće, sve će se žene vratiti sa hađom i sa umrom, osim mene koji jesam nanijetila umru. I kažu učenjaci, i obavila je kao karine. Ona je bila obavljala umru zajedno sa hađom bez da se oslobodi od ihrama, ali to je zajedno sa hađom, nije odvojeno. Kaže, pa kako poslaniće? Plakala je. Naš poslanik, kako je plakala? Kaže Abdurrahman njegovom bratu, uzmi svoju sestru i idi do Ednel Hil, do najbližeg izlaska iz granice Harema i neka za nije tu umru. I kaže, izašla je, nanijetila umru, obavila zasebnu umru, pa se vratila. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, innema ejruki ala kadri nasabeki wa nafaqatiki. Kaže, doista, kaže, će ti nagrada za tvoju umru biti shodno tvom nasab, shodno tvom trudu, to jest muci koju si vidjela. I zbog toga obavljati hač, pogotovo hač. Ja subhanallah, koliko sam hađa obavio, uvijek sam se bojio kako će biti kada moji stari roditelji dođu i kada moraju tu neku trasu 20 možda kilometra pješačiti. Međutim, upravo je to ono za što će čovjek biti nagrađen. I kaže nefeka, onaj koji udjeli. I tako mi Allaha, ne postoji bolje udjeljivanje, pogotovo svojoj hanom i svojoj porodici, od toga da ti udjeliš za njih da oni dođu na hač ili na umru. I pametan čovjek koga Allah subhanahu wa ta'ala
obilato nagradio sa imetkom, jeste onaj koji ga troši u hajru. Pogotovo ono je način. Plati barakallahu fik tvojoj sestri, tvojoj majici, tvom babi, tvojoj ženi, tvojoj djeci, umru i hač. To je nešto, i zbog toga su pana kažu učenjaci, kada govore recimo za zekijat, innema sadaqatu, kada je u Koranu doista i zaista je samo, innema radsko znači ono što slijedi je hasr, pobrojano samo u tih osam skupina. Doista zekijat pripada, tom, u fise bilillah i na Allahovom putu. Kažu učenjaci, kod Hanefije recimo, kod Hanefije kažu da ovdje ulaze tri stvari. Kao recimo kao što je bilo u Bosni onda kada je trebalo, kada su ljudi u Saudijskoj Arabiji dali pare da se brane. Pa su recimo naši ljudi kupovali oružje od Srba, jer oni hoće pare, ili tako? Znači, zato udjeli. Druga stvar kažu onaj koji hoće da se oženi. I treći je onaj koji treba se pomoć za hadž ili za umru. Da se osnuje fond, recimo, i da se od tog fonda šalje na umru na hadž. To je od sebirullah, od Allahovog. Puta. Ono što je od bitno napomenuti jeste, eto to ću samo onaj poslanik kaže, radite umru za umrom. I ovo su učenjaci uzeli kao dokaz da je čovjeku dozvoljeno da uradi više umre u godinu dana. Neki su rekli ne bude 10 dana period pauze. Neki su rekli ne može u godinu osim samo jedan put. Neki su rekli ne može osim samo sa jednim putem. Međutim, skoro pa svi učenjaci, iako, pazite, nije bila praksa, niti jednog jedinog ashaba, redvanullahi alejhim, od 100.000 njih koji su bili sa poslanikom na hač, da obavi u tom jednom putu drugu umru, osim Aisha radijallahu anha. Niti nakon smrti poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, niti jedan jedin ashab nije obavio umru tako što je izašao iz granice harema. Neko misli, mora umešiti u džamije. U džamiji Ajšeno, jo, možeš u džamiju Nemira, možeš u džamiju koja se nalazi na Arefatu. Jer Arefat, ona dolina što je god Arefata, ono je krajnja granica harema sa te strane. Dođeš dotle, okupa se ako možeš okupati, normalno. I to je, znači, princip umre jeste, ukratko, normalno, nijet, okupati se lijepo, klanjati dva rekata, kao što je poslanik sveme klanjao dva rekata. To ću leti na Dhul-Hulejfu. Pazite, Dhul-Hulejfu, odakle poslanik zanijetio četiri svoje umre i odakle poslanik sa osam zanijetio jedan svoj hač. I odakle će Isa, ali i Seram, zanijetiti svoj hač i svoju umru. Sa tog mjesta krećete na sutra, ako Bog da neki prek sutra. I kad čovjek dođe do tog mjesta, treba osjetiti. Tu je poslanik sa Allaho sallama bio. Tu su 70 sigurno poslanika najmanja i svi poslanici su hodočastili Kjabu. Kao što stoji u Terati, kao stoji u Kur'anu i u svim drugim knjigama. To je hodočašće u kojem je pozvao Ibrahim alejhiselam. I ti si, dragi moj brate, izabran da sutra obučeš ihram, doneseš tehliju i uzvikneš lebejke Allahumme umratem. Allah moj, odazivam se umrom. Da se okupaš prije toga ko se u mogućnosti to uradiš. Da se namirišeš eventualno tijelo, ne ihram. Za žene ne postoji hrami, osim u njenom nikabu i rukavicama, koje ne može nosat. I onda krećeš telbiju. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Afdalul hadji el-hadju wa-thadju." Najbolji hadž, odočašćenje, bez obzira kabu, hadž ili umru, jeste ma yakunu fihi el-hadju wa-thadju. El-hadž jeste izgovaranje telbije. I zbog toga kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Ma min muslimin yulbi." Ne postoji muslimana na kugli zemaljskoj da donesi telbiju. Kaže, illa wa yulebbi ma'ahu ma'ala eminihi wa šemali. A da tom prilikom ono što je iz njegove desne strane i sa lijeve strane, od min hađerin, wa šeđerin, wa mederin, od kamena, od bilaka, od drveta, čak i od onih čerpića koje su izrađene kuće, ne donosi telbiju sa njim. Kaže Ibn Taymije, rahimahullah, i uz ostali učenjaci u hadisu, to znači da će sve ovo naokolo donositi šehade na sudnjeme danu za tu njegovu telbiju. I kaže poslanik, najbolji hadži umra onaj da kom se najviše donosi telbija. I telbija nasljeđena od Ibrahima alejhiselam. Mušrici kada su bavljali subhanallah hadž, imali su telbiju isto u našu. Lebejke Allahumme lebejke, lebejke la šerike leke lebejke. I kaže, illa šeriken huwa lek. Osim, kaže lebejke, Allah odazovem ti se, Allah subhanahu. Nemaš ti druga. Pa su oni dodavali, osim druga,
koga ti posjeduješ, tvoje neudobilne. Međutim, mi kažemo le bejk, Allahumma le bejk. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. I da čovjek izgovara telbiju kod Hanefija, kod nas je vađib, vađib je. Zajedno sa ihram je rukn. Izgovaranje telbije je vađib. I zbog toga, ako ne znaš, barakallahu fik, napiš na papiru. Za žene koliko da sebe čuje, za muškarce što jače. Kaže da bi Ibn Umar radijallahu anhu, kaže, donosio telbiju tako da bi ga sve što, da bi se odzvanjalo od brda do brda. I kaže, kod Buharije stoji jasruhun, drali bi se bukvalno tako. Znači, za muškarce telbija. I kaže, oteć znači da čovjek prinese žrtvu Allahu subhanahu wa ta'ala, kurban tokom normalno hađa, sada više nema kurbana, nažalost. Tako da završamo sa jednom stvari. I zbog toga učenjaci kažu, pošto Aisha obavila, ispravno jeste da onaj koji dolazi iz daleka i koji nema vjerojatnoću da možda će ponovo doći, da je takvom čovjeku dozvoljeno obaviti drugu umru tako što će izaći iz okvira harema. A rekli smo da su ashabi radijallahu anhum inače izlazili do najbližeg mikata, koji je recimo u Taifu. Ali za vas inšala je dovoljno, pošto ste vi dosta izdaleka, inače se skuplje plaća, pogotovo onaj koji misli da više nikad možda u životu neće doći, da obavi za sebe. I kada je obavio za sebe, iako možda nije obavio hač, može obaviti drugu umru. Recimo za svoga babu, majku, tako dalje, tako dalje. I ako Bog da, i zato će imat nagradu veliku. Kaže poslanik sa svemi s tim završavamo, ako Bog da, jer puno je hadisa, subhana, čovjek govori o ovim stvarima. Kaže Ibn Umar radijallahu anhu, tri stvari napomenuo. Pa kaže Ibn Umar radijallahu anhu, poslanik sa Allahu alejhi ve sellem rekao, kaže, inne istilamehuma hatu dhunub, da čovjek dotakne hađerul esvad i jemensko ćoše, jeste brisanje grijeha. Pa kaže poslanik sa sredem, on nastavio kovo hadisa od Ibn Umar radijallahu anhu, kaže, i onaj koji tafe usbu'an, thumma salla fiha rak'atayn, onaj koji obavi taf sedam puta, pa nakon toga klanja dva rekata, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ka adli raqabe, kao da je oslobodio roba. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, svaku stopu koju načini tokom tawafa, upisuju mu se 9 sevapa, brišu mu se 9 grijeha i pod 10 grijeha mu se brišu, 10 sevapa se upisuju i 10 deređa se podiže na ahiret. Sve ovo idu hadis subhanallah. I zbog toga kaže Aisha radijallahu anha poslanik sallallahu alejhi ve selleme, innama juile tawafu bil bayt, doista je tawaf oko Kaabe. Wa sa'yu bayna Safa wal Marwa, i sa'i između Safa i Marwa. Wa ramyul jimar, i da se gađaju džemreta, normalno mi nećemo gađati džemreta. Kaže, tu dato li iqameti zikrillah, da bi se uspostavio Allahov zikr. I zbog toga ste prenosi oko 7 vjerodostojnih dova koji su učili ashabi radijallahu anhum i poslanici sallallahu alejhi ve selleme prilikom tawafa. Nije posebna dova za svaki tawaf, ali recimo, prema su neki ashab, recimo, da su se, recimo, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, bismillah, Allahu ekber, ili recimo, kako se zvaše, Allahumma qini shuha nefsi, gospod moj, spreči me od škrtosti moga nefsa. Abdurrahman ibn Auf je to dovio, kao što stoji kod Fakije, u Ahbab, Mekije, jer dosta predaje. I puno neki, znači, ali nije određeno za bilo koju dovu, šta god da doviš, i zbog toga kažemo, kao među zije, post postača kod Allaha se razlikuje u zavisnosti od zikra koji izgovara tom postu. I hadžije se kod Allaha razlikuje u zavisnosti od zikra koji spomeni. I zbog toga subhanallah, Allah je opisao namaz, ole zikrullah el ekber, najveći vid zikra Allaha subhanahu wa ta'ala. Hadž i umru kao vid zikra. Kur'an, inna nahnu nazzalna zikr. Kada učiš bilo šta od Kur'ana, to ti je zikr. To je zikr. Zbog toga kaže onoga koga zikr, poslanik sa svem kaže, onoga koga zikr spriječi da od mene traži i dovi, daću mu najbolje ono što dajem onima koji me dove. I sad recimo čovjek dođe, daj mi sedmospraticu na moru.
Nemoj barakallahu fik sebe ograničavati i Allahov fadilet prema tebi. I zbog toga poslanih godine su bile općenit. Rabbena atina fid dunja hasene. Gospodaru moj, daj nam na ovaj dunjaluk haseneten. Na arapskom nekire, neodređenica. To jest svako dobro. Hasene. O fid ahireti hasene. I na ahiretu svako dobro. Jer Allah subhanahu wa ta'ala perfektnog znanja. On zna šta je dobro za tebe na ovom dunjaluku i šta je dobro za tebe na ahiretu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ukabuli naše i vaše ibadete. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas počasti i da budemo od onih kojima će, ako Bog da umra, i svi njihovi ibadeti bili ili biti ukabuljeni kod Allah subhanahu wa ta'ala. To je najbitnija stvar. Wallahi, čovjek može raditi bilo šta. Ali kaže se subhanahu za Ebu Bekra. Kaže Ebu Bekr, pitaju su ashabe, kako je to Ebu Bekr došao do stepena da nakon poslanika od najprvih ljudi do onog zadnjeg čovjeka na dunjaluku, kada bi se iman Ebu Bekra stavio na jedan tas vage, a iman svi ostalih ljudi mimo poslanika na drugi tas vage, njegov iman bi preteknuo. Je to namazom? Je to zekijatom? Je to hađom? Kažu, innema huve šeji'un vakara fi kalbihi. Kaže, to je samo stvar koja se nalazila u njegovom srcu. Kažu učinjaci, jeqin u Allah subhanahu wa ta'ala. Uvjerenost, ubjeđenost u Allah subhanahu wa ta'ala. Da je on onaj koji prima. I zbog toga subhanallah, nalazite Ibrahima alaihi salam. Onda kada je podizao Kabu, zajedno sa Ismailom, dva poslanika podižu Kabu sa emrom od Allaha subhanahu wa ta'ala. Za njegovu kuću na dunjaluku. I šta prvo dove? Rabbena taqabbal minna. Gospodara moj, prihvati ovo. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. Torbe, pošto već. Ja sam samo nadovezao na ovo pitanje. Mi smo već izrekli, raspravljali se možda slova, turba, sve grafike, ravno dostelu. Znači, što se tiče onaj ovaj na ugrad, kada ako čovjek dođe, kao što su i došli, može bilo koliko inšala, nije problem. S tim što je to, znači, nemojte da si prezanim koliko, ali, znači, onaj može se više umra, izađe se iz okvira, granice, haram, nekanskog, tačnije dana, zeci, od mešćida, pa iše, tu imaš onaj, da se okupa lijepo u šihrame i da onaj kreneš ka harema i ovo je drugu, petu, treću urok. Rekli smo osnovu koja je kakva je masava, to je poznato. Što se tiče oblačenja tijek i takvih stvari, nema nikakve zapreke. Ono što se kod muškarca smatra ihramom kad se kaže da ne bude šireno. Ne misli se, ihram je šireno. Misli se da bude šireno da bi bilo dio koji će biti određen, recimo za ruku, pa onda recimo da bude oko vrata, da bude recimo oko grudi, da bude za nogu, znači šireno u tom smislu. A recimo stvari, čuvanje novca, čuvanje nekih dokumenta, ako možeš u felku torbu, možeš felku torbu, rana, strana, sve vreći kakve probleme. Allah nagradi za... Amin, ja. Znači ja sam pravilno odgovorio. Posle nekih 15 godina iskustva, valjda se nešto naučim. Dalje, molim vas, ima još neko pitanja? Jedno ili dva pitanja, izvolite. Bilo je pitanje da li se može večeras okupati i ući ihram ili treba sutra ujutru ili postoji li tu neko pravilo? Lakše je ujutru. Normalno je da toko, znači, toko oblačenja ihrama. Oblačenje ihrama može biti iz hotela ili može biti kod mešćidu Dhul Hulejfa, Dhul Hulejfa ili mešćidu Šeđere kao što se to naziva. Međutim, svakako, inače, ako bitno je da se okupaš, da obučeš ihrame i da klanjaš dva rekata. Poslanik se okupao, obukao i klanja dva rekata na Dhul Hulejfa. Ako se uradi ranije, nema problema koji se okupaš. Ali recimo večera, da se okupaš, nema večera. Ne
recimo sutra prije oblačenja rame. Ako sad posudiš i rame, sutra izutra daš 10 sati da budeš u holu, 8 sati se lijepo okupaš, središ, doteraš i obuši rame. Može se koristi antiperspirant i neka ostala sredstva na koži prije oblačenja rama, a nikako na i rame. I ako ti poslije staviš ihram na sebi, pa neki od tih ljudica dođe do ihrama, to nije problem, ali na ihrame nikako i nikada. I ako obučete ihram eventualno odavde, nemojte zanijetit odavde, jer je sunnet da bude nijetit. Ihlal, znači nijetit, sad su ihlal na jeziku koji je beklam obratan, i telbiju onda kada se popneš u autobus i kreneš. Znači tad da se ne zaboravi, a svako će vaše uliči vas podsjetiti u tom datom momentu. Samo kratko da kažem da, da hvala Allah Dragom Rešanu će nas se pridružiti i Šejh Miralem na Umri, znači u toku sutrašnjih dana, uveče biće samo i u Mekke, znači dva dana. Budu još jedno pitanje pa da završimo. Če ćemo da dva rekiata klanjati ovdje ili na putu? U džami dobro. Evo, mogu ja širiti, ne, zamare moj. U Zuhu Lefi, sad je rekao Šejh, u Zuhu Lefi ćemo klanjati tada kati to grupno. U džami Zuhu Lefi koja se nalazi na periferiji Medine, znači na izlasku na putu iz Medine ka Meki, na samoj periferiji, tamo ćemo nijeti. I svi ćete obući hrame, ovdje da se ne biste zbunili, ovdje oblačite hrame, kao što je rekao Šejh, ovdje ćete se, znači, posuniti isto tako kupati i onda idemo, inšala, put prema Meki. Da, molim vas, prosto će svakako ostati ovdje šerijatski vodiči, Fikret Efendija Fazić i Ahmed Efendija Spahić, treći, znači šerijatski koji se pridružuje u ovome, eto, možda prvi što kažu, Miran Husini, eto, Allah dragi nam je dao jednu veliku blagodat da se i šerijat pridružio. Molim vas, sva pitanja ćete postavljati svojim šerijatskim vodičima s kojima ste došli.